Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je za RTS da bi postizanje dogovora sa Albancima bila važna tekovina za budućnost građana. Ipak ukazuje da se ne može postići dogovor sa nekima ko kaže morate da nas priznate u okviru ovih granica. Uvek sam govorio da je to pitanje za Srbi i Albanci i da su nas ostavili na miru, možda bismo se dogovorili, izjavio je Vučić. Regionu je potrebna jača uloga i veći angažman Evropske unije. Inače, Evropa neće biti taj tip sna, slobode i demokratije kakvoj smo težili, poručio je u Sarajevu šef diplomatije Ivica Dačić, dodavši da je Srbiji i celom regionu mesto u Evropskoj uniji. Dačić kaže da ne razume razloge za nedolazak prištinske delegacije, jer su uslovi njihovog učešća definisani sporazumom iz 2012. godine uz zvezdicu i fusnotu. Predsednica vlade Ana Brnabić stiže večeras u Sarajevo, gde će učestvovati na samitu procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, koji se danas i sutra 8. i 9. jula održava u Sarajevu i na Jahorini. U Skupštini Srbije usvojen je zakon o komunalnoj miliciji koji omogućava da i opštine, a ne samo gradovi, mogu da planiraju njeno formiranje. Zakon uvodi dva nova ovlašćenja za ustavljanje i pregledanje vozila kao i prikupljanje obaveštenja u cilju otkrivanja prekršaja i njihovih učinilaca. Kao jako važnu izmenu navodi se da svi prekršioci moraju da postupe po nalogu komunalnog milicionera, što do sada nije bio slučaj. U naredne tri godine svaka lokalna samouprava koja ima komunalnu miliciju samostalno će odrediti izgled i boju uniforme koja treba da sadrži lokalne specifičnosti, a koja će se razlikovati od policijske uniforme. Skupština Srbije usvojila je danas izmene zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara kojima se cena putarine u Srbiji povećava za 12%. Cena putarine povećava se kako bi mogla da se održi dalja izgradnja i održavanje puteva i delimično se postiže usklađivanje sa direktivom Evropske unije koja propisuje da putarina treba da obezbedi realne troškove održavanja, razvoja i izgradnje autoputeva. Deonica brze pruge od Beograda do Stare Pazove koju rade kineske kompanije biće završena 6 meseci pre roka, izjavio je direktor infrastrukture Železnice Srbije Miroljub Jeftić. On je podsjetio da se u Čortanovcima rade dva najveća objekta u Evropi kao deo ovog projekta ukupne dužine 4 kilometra. Prema njegovim rečima, plan infrastrukture Železnica Srbije jeste da od 2017. do 2020. godine obnovi 750 kilometara regionalnih pruga u Srbiji. 17 lica izgubilo je život u saobraćajnim nezgodama u Sremu tokom prvih 6 meseci ove godine. Preko 1000 vozača tokom vožnje bilo je u alkoholisanom stanju, a četvrtina njih je zadržana zbog prekomerne količine alkohola u krvi. U policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici poručuju da je u odnosu na isti period prošle godine stanje bezbednosti u saobraćaju stabilno, smanjen je broj stradalih i povređenih kao i broj saobraćajnih nezgoda, dok poginule dece u ovoj godini nije bilo. U nadležnoj upravi dodaju da trećinu saobraćajnih nezgoda u Sremu izazovu mladi vozači od 18 do 27 godina, procenat vezivanja pojaseva povećan je na 95%, ali kultura vezivanja pojasa na zadnjem sedištu svedena je na svega 15%. Nevreme koje juče zahvatilo zapadni istočni deo Srbije prouzrokovalo je obilne padavine sa olujnim vetrom praćenih gradom. Na teritoriji staropazovačke opštine napadalo je od 40 do 50 litara po kvadratu. Olujni vetar je svojom jačinom oborio mnoga stabla na državnim i lokalnim putevima. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Čistoća su od sinoć na terenu i uklanjaju oborena stabla i polomljene grane, kojih najviše ima u Podunavlju i u toku dana, sve je očišćeno. Saobraćaj na teritoriji opštine Stara Pazova nije bio u prekidu, ali putari ipak apeluju na sve učesnike u saobraćaju da budu posebno oprezni i prilagode brzinu uslovima na putu, kao i da poštuju saobraćajnu signalizaciju. U prvom upisnom krugu koji je počeo danas i traje još sutra, u 3 srednje škole u Staroj Pazovi popunjeni su skoro svi kapaciteti, a ostalo je još 19 slobodnih mesta. Gimnazija Branko Radičević prima 120 učenika za 4 odeljenja opšteg smjera i ostalo je 7 mesta. Od 150 mesta u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić za 4 četvorogodišnja i 1 trogodišnji obrazovni smjer ostalo je još jedno mesto na smjeru finansijski administrator. Dok tehnička škola u Staroj Pazovi prima za sljedeću školsku godinu čak 180 učenika u
4 četvorogodišnja i 2 trogodišnja obrazovna profila, gde ima i najviše slobodnih mesta, i to 13 za mehaničara motornih vozila po dualnom sistemu, 2 za mehaničara grejanja i rashladne tehnike i 4 mesta za tehničara za grafičku pripremu. Učenici koji su ostali neraspoređeni u prvom krugu danas su popunjavali listu želja, a upis u drugom roku je u četvrtak 11. jula, kada se u sve tri staropazovačke srednje škole nadaju da će popuniti sve kapacitete. Košarkašice Srbije osvojile su bronzanu medalju na evropskom prvenstvu, ubedljivo savladavši Veliku Britaniju rezultatom 81-55. Ovo je druga medalja za Srbiju sa evropskog prvenstva u poslednje 4 godine, pošto je prethodno srpski tim 2015. godine bio šampion Evrope. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i još malo svežije vreme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, metar slabije umerene severozapadne, najniža temperatura od 14 do 19, najviše dnevno od 21 do 27 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.